dobro poznat crnogorskoj košarkaškoj javnosti. Došao je u Kolašin sa svojom ekipom iz Bijelog Polja. Momci koji sad igraju faktički derbi protiv ekipe iz Berana, jer ova utakmica neko pogodilo se kao dva pobednika odlučuje možda i o konačnom pobedniku. Mislim da je u ovoj priči je najmanje nije važno ko je pobjednik ovog turnira. Sve ekipe koje učestvuju na ovom turniru su pobjednici i sigurno sve ekipe sa jednim izuzetno lijepim utiskom odlaze iz Kolašina. To što je najvažnije za utjecu. Drago mi je to što kažeš, zato što jeste osmišljeno da se oni pre svega zabave. Videli smo tri jako kvalitetne utakmice, koliko ti momci mogu da pokažu u ovako jednom brzom ritmu. Šta predlažeš, da li postoje mogućnosti za još veći broj ovakvih turnira u budućnosti? Najvažnije je početi od nečega. Mislim da je ovo za početak sjajna priča i sjajna organizacija. Sigurno postoji i drugi gradovi, pogotovo i na sjeveru i u malim sredinama koje mogu na ovakav ili sličan način organizovati turnire. Sigurno su ovo veliki posticaj za rad djece i popularizaciju košarke, što je nadam se i cilj ovog turnira. Upravo to. Hvala.